Da li ove godine u Prijedoru više otvoreno ili zatvoreno zanatskih i trgovačkih radnji, provjerila je koleginica Branka Kesić. Od početka godine do danas u Prijedoru je zabilježen pozitivan rast otvorenih preduzetničkih radnji u odnosu na broj odjavljenih. Broj prijavljenih radnjih je veći za 87. Samir Alihodžić obućarskim zanatom bavi se skoro tri decenije. Iako je danas sve skuplje od troškova materijala do obaveza prema državi, on se ne žali. Ja sam sa svojim poslom zadovoljan, znači ja živim od njega već, kao što rekao, da sam 88. Živim solidno. Ne možeš se obogatiti od ovog posla, ali možeš da živiš dobro, a to je meni sasvim dovoljno. Tržni centri najveća su konkurencija manjim radnjama. Ipak trgovci ne odustaju. Naprotiv, i dalje su optimistični jer kažu svaka roba ima svoga kupca. Ja se nadam da hoćemo. Nije da se nadam, ne hoćemo sigurno opstati i biti konkurentni. Borit ćemo se sa velikim centrima i ja mislim da ćemo opstati. Od 1. januara do danas registrovana je 221 radnja i to trgovačka, zanatska i ugostiteljska. Istovremeno odjavljeno je 134 radnje. Kada stavimo u odnosu broj prijavljenih preduzetničkih radnji i broj odjavljenih preduzetničkih radnji u ovom periodu 1.1. do 14.11. 2016. godine, dobijemo iznos da je više za 87 preduzetničkih radnji registrovano, novo otvoreno, nego što je to odjavljenih radnji. U gradskoj upravi ističu da pozitivnom trendu doprinose i podsticaji za preduzetničke radnje koje lokalna zajednica izdvaja na godišnjem nivou.